Predsjednik Rusije Vladimir Putin ponovo je razgovarao telefonom sa svojim američkim kolegom Donaldom Trumpom oko situacije na naftnom tržištu, saopštio je Kreml. Kako se navodi, razgovor je usledio na inicijativu američke strane. Predsjednici su razmenili mišljenja po pitanju globalne situacije na naftnom tržištu, uključujući i dogovor na nivou OPEC plus po pitanju smanjenja proizvodnje crnog zlata. Također, Trump je obavestio Putina o svojim kontaktima sa liderima zemalja koje također proizvode naftu. Trump i Putin su se dogovorili da će nastaviti rusko-američke konsultacije na ovu temu. Predsjednici su razgovarali i o aktualnim problemima u bilateralnim odnosima, uključujući i po pitanju saradnje u kosmosu. Međutim, nikakva dodatna informacija o tome nije saopštena javnosti. Reči je bilo i o aktivnostima koje Rusija i SAD preduzimaju po pitanju borbe protiv širenja koronavirusa. Podsjetimo, sinoć su mediji obavestili da su se zemlje učesnice organizacije OPEC Plus dogovorile da smanje proizvodnju nafte za 23% u maju i junu. Za sve predstavnike organizacije to će iznositi 10 miliona barela dnevno.